Ana Lazić, supruga renomiranog srpskog doktora Miodraga Lazića, čija je smrt od posljedica virusa potresla ceo region, također je pozitivna na virus. Kako je potvrđeno u Blicu u KC Niš, ona se nalazi u KC Niš, nije na respiratoru, a danas su joj nalazi bolji nego juče. Srbiju, ali i Republiku Srpsku potresla je vest da je juče od virusa preminuo čuveni niški hirurg i direktor urgentnog centra u tom gradu, dr. Miodrag Lazić. Čekaj me, brzo ću ja, emotivna poruka supruge Ane. Njegova supruga Ana danas se emotivno oprostila od njega. Ljubavi, otišao si i sa sobom si odneo i deo mene i vazduh oko mene. Budi srećan sa Kalijem, Spajkijem, Pinkijem i čekajte me, brzo ću ja, kao što ste me čekali kada uveče dolazim sa posla. Tvoja Anči Kota 176, koju si osvojio u potpisu supruga Ana Lazić, objavljeno je u Čitulju dnevnoj štampi. Ko je bio doktor Miodrag Lazić? Miodrag Lazić je rođen u Zemunu 31. maja 1955. godine. Bio je srpski primarius, hirurg i književnik. Bio je ratni hirurg, dobrovoljac u Republici Srpskoj Krajini, juna 1991. do jula 1992. i Republici Srpskoj, septembra 1992. do februara 1996. zašto ga je Patrijarh Srpski Pavle odlikovao ordenom Svetog Save. U ovom periodu je napisao autobiografsko delo Dnevnik ratnog hirurga, Knin, 1991. Srpsko Sarajevo, 1995. Njegov otac bio je oficir JNA i tokom službe dobija prekomandu za Niš. U Nišu dr. Lazić završava gimnaziju studije medicine. Hirurgiju je specijalizovao na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu u svojoj 30. godini. Nakon specijalizacije godinu dana radio u Vojnoj bolnici u Nišu, a nakon toga se zapošljava na hirurškoj klinici Kliničkog centra u Nišu. U periodu od 1991. do 1996. je radio kao ratni hirurg dobrovoljac. Nije izlazio iz sale dok ne uživi pacijenta. Vest da je preminuo dr. Miodrag Lazić rastužila je sve koji su ga poznavali. Uz porodicu i bliske prijatelje, za njim danas tuguju kolege, pacijenti, poznanici i svi kojima je spasio život, a spasio je mnoge. Kolege pričaju da nije izlazio iz sale dok ne uživi pacijenta. Ratni hirurg i borac danas je nažalost izgubio bitku. Preminuo je od posljedice virusa. Nažalost, danas smo izgubili našeg Lazu, otišao i jedan od najboljih. Svi smo potrešeni, sve nas boli ovaj gubitak, ne želimo to da prihvatimo, kaže za Blic jedan od Lazićevih kolega. Pre tačno godinu dana dr. Miodrag Lazić pričao je za Blic o svom iskustvu u ratu i prisjećao se bombardovanja Niša kada je u jednom trenutku bilo potrebno 15 operacionih sala. Dovozili su ranjenike sa otkinutim rukama. Sećam se tog strašnog dana kada je u jednom naletu u klinički centar stigao veliki broj teško povređenih, kada je trebalo u istom momentu 15 operacionih sala, a mi to nismo imali. Dovozili su ranjenike sa otkinutim rukama, teško povređene, zbrinjavali smo ih kako smo znali i umeli, na hodniku, u sobi, u sali, gde god. Pričao je za Blic dr. Lazić, koji je za vreme bombardovanja 1999. predvodio jednu od dve hirurške ekipe kao lekar sa već 4 godine ratnog iskustva na teritoriji BiH. Za mene je to bio rat u nastavcima jer sam u periodu od 1992. do 1996. godine vodio srpsku bolnicu u Sarajevu i znao sam šta nas čeka. Tako da kada sam čuo prve priče o bombardovanju, krenuo sam sa pripremama, iako nisam mogao da verujem da će se to zaista desiti. Sećam se kada sam rekao da na spratovima donesemo burac sa vodom, oni su me gledali u čudu kao šta priča ovaj čovek. Jer nisu znali kako to izgleda, nažalost, ja jesam i tako smo krenuli od običnih stvari, bile su reči čuvenog našeg hirurga, doktora Lazića. Čovek koji se ničega nije bojao. Doktor Lazić uvijek je bio spreman da za pacijenta učini sve, nikada tokom svog radnog veka nije štedao sebe, niti strahovao. Kolege kažu da se ničega nije bojao, te su oni koji su radili sa njim uvek bili sigurni jer je on tu. Mi lekari kad god treba moramo da radimo sve što je u našoj moći, da dežuramo i po ceo dan i noć i da pomažemo, lečimo. Naša misija je da spašavamo ljudske živote kakve god da su okolnosti,
Mi smo uvek u prvim redovima, ispričao je pre godinu dana dr. Lazić za Blic, prisjećajući se bombardovanja. Od Lazića se na društvenim mrežama opraštaju kolegije, prijatelji i pacijenti. Svi imaju samo reći hvale i zahvalnosti. I Republiku Srpsku pogodile vest o smrti čuvenog niškog lekara, brojni kolegi zvaničnici ga se sećaju i tuguju zbog odlaska ovog vrhovnog hirurga.